أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naime, draga moja braćo i sestre, mi se nalazimo u mjesecu Šabanu. Mjesec Šaban dolazi nakon Redžeba, koji je sveti mjesec u islamu, odvojen od drugih svetih mjeseci. Zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala o rabbuke jahluku ma ješa'u wa jahtar, a gospodar tvoj stvara šta god hoće i odabire šta god hoće. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala od mjeseci, 12 mjeseci, minha arbaatun hurum, od njih je 4 sveta mjeseca. I zbog toga ti mjeseci su spojeni. Pa imate Dhul Qada, Dhul Hidža i Muharram. I onda nakon toga slijedi pauza, pa dolazi Redžeb. To je 4. odvojeni mjesec od ova 3 mjeseca. A Arapi su znali da poštuju te mjesece i da svjetkuju ih i prije Islama. Pa su im pribadali takvu važnost da kada bi neko od njih susreo ubicu svoga brata ili baba, ostavio bi ga u te svete mjesece ili kada bi bio recimo u haremu Kabe. Toliko su i svjetkovali. Međutim, pazite, nakon što prođe Muharrem, dolazi Safar, pa da nakon toga prolazi vrijeme do ne dođe do Redžeba. I onda kada dođe Redžeb, to je sveti mjesec, kao ostali sveti mjeseci, u njemu se čovjek trudi da nastoji da uradi što više dijela, da se kloni što više rđavih dijela. I onda nakon Redžeba nastupa Šaban, pa onda nakon toga Ramazan. I onda čovjek kada se završi Redžeb, Šaban je upravo zbog toga i dobio ime Šabanom, li enne nas je teša'abune fi, zbog toga što se ljudi u tom mjesecu raštrkuju, pa odlaze u trgovinu, u nabavku, odlaze ne znam nije u šta sve i zbog toga na arapskom sam Šaban dobio ime zbog te stvari. I onda poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada govori, i pazite, mi ćemo sad ovdje govoriti o mjesecu Šabanu u kome se mi nalazimo kroz prizmu šerijata, to je Kur'ana i sunneta. I vi znate da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme izrekao puno hadisa po pitanju vrijednosti ovog mjeseca, iako taj mjesec u suštini nije od svetih mjeseci. A plus se nalazi između čega? Svetog mjeseca Redžepa i svetog mjeseca koji nije sveti mjesec, ali je veoma odabran kod Allaha subhanahu wa ta'ala Ramazana, zbog toga što u njemu objavljen Kur'an, među ostalom. I zbog toga je Šaban kao prag mjesecu Ramazanu, a prije njega bio Redžeb i onda se ljudi nekako utahnu, nekako se ljudi zagube u tom mjesecu, pošto se nalazi među ta 2 mjeseca i onda ga zaborave. A Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas ljudi da mi budemo njemu pokorni onda kada ga drugi zaboravljaju. I jedna od najvećih odlika Šabana jeste, kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme sam spomenuo u hadisu Usame ibn Zejda, koji je bio Hib ibn Hib Rasulillah, najvoljeniji sin najvoljenijeg. Pa je on došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i zapazio je to da poslanik sallallahu alejhi ve selleme puno posti u mjesecu Šabanu. I kaže poslaniče, nisam te vidio da postiš u nekom drugom mjesecu kao što to činiš u Šabanu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme svom voljeniku objasnio razlog toga. Pa kaže on u ovom hadisu: "Zalike šehrun yughfalu anhu an-nas." To je mjesec koga ljudi zapostavljaju. Koji se nalazi između Redžeba i Ramazana. Pa je dao razlog. Jer Redžeb sveti mjesec, Ramazan ko Ramazan, i onda ljudi zaborave taj mjesec. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal." A to je mjesec u kome se djela uspinju ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa ana uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. A ja želim da se moje djelo uspe ka Allahu dok postim. Pa pazite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao na 2 stvari.
Prva stvar jeste da nalazi između dva mjeseca kojima ljudi pridaju veliku pažnju. Ali i taj mjesec zaslužuje svoju specifičnu pažnju. I zbog toga, draga moja braćo, pazite, u ovom momentu u kojem se mi nalazimo, oko ove bolesti koja nas je snašla, to treba samo da bude razlogom da još više budemo predani Allahu subhanahu wa ta'ala. I zbog toga da učenjaci govore o ovom mjesecu, govore također da je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao vaktove kada drugi ljudi inače ne pridaju pažnju tome vaktu ili su zapošljeni nekim drugim stvarima, a bitan je moment. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Al-ibadetu fil harji ka hijratun ilayya." Da čovjek čini ibadet u herdžu. Šta je to herdž? U drugom rivajetu došlo pojašnjenje da je to fitna. U vrijeme fitne. Među tom fitnom svakako može biti i bolest. Ljudi su svi preokupirani zdravljem. Svi su preokupirani da i nešto ne pogodi. Preokupirani su, karantinom. Preokupirani su socijalnom distancom od drugih ljudi. Non-stop prate vijesti. I onda čovjek zaboravi na Allaha. U tom momentu kad se ti prisjetiš Allaha, a plus se nalazi još u ovom mjesecu koji je inače takav mjesec, kod Allaha će ti ibadet biti kao da si hidžru učinio ka Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u vrijeme kada je bio džahilijet. I zbog toga kada učenjaci govore o mjesecu ukazuju baš na ovaj hadis. I pazite ovaj drugi moment koji je vrlo bitan. Neko će kazati kako to da se djela uzvisuju Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga moja braćo, postoji takozvani dnevni obračun ili dnevno uzvisivanje čovjekovih djela, postoji nedeljni obračun i postoji također godišnji obračun. Ovo što mi danas govorimo jeste godišnji obračun uspinjanja djela kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A vratit ćemo se tu činjenicu ako Bog da kasnije. Po pitanju također ove stvari, ovdje je bitno pomenuti jeste da je ovaj mjesec, kao što to kaže Aisha radijallahu anha, bio najvoljeniji mjesec. Najvoljeniji mjesec poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da u njemu posti. Pa zbog toga se kaže u hadisu habbu šuhuri ila Rasulillah sallallahu alejhi ve sellem an yasumehu. Najvoljeniji mjesec u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio je upravo bio Šaban. Čak da bi ga vezao sa Ramazanom. I zbog toga se pronosi od puno ashaba radhiyallahu alejhim. I ono na čemu su skoro svi učenjaci jeste da je mjesec Šaban kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio kako je to došlo puno rivajeta, kane yasumuhu kulluhu, kane yasumuhu julluhu, kane yasilu bi Ramadan, cijelo ga je postio, čitavo ga je postio, spajao ga je sa Ramazanom. Poslanik nikada više ne bi postio nego što bi to radio u mjesecu Šabanu. Iako je, pazite, jedan kako da kažemo, kontinuitet u islamu kod poslanika sama bio taj da ono što radi ustraje na tome. I zbog toga ako bi neko pitao šta je to bio post Muhameda sallallahu alejhi ve sellem mimo Ramazana, mi bi mu kazali, iako je došlo puno hadisa o ševalu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem post bio da posti 3 dana u svakom mjesecu. Poslanikov je post bio da posti 3 dana u svakom mjesecu. Ispravni jeste, kao što je to rekla Aisha radijallahu anha, da nije pridavao pažnju nekom danu na drugim danom. Iako je također došlo od drugih ashaba, od samog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da su oni običavali posti svakog hidžetskog mjeseca 13., 14. i 15. takozvane bijele dane. Međutim, to je bio njegov post. Ali kažu baš upravo učenjaci, tako že čovjek tokom godine recimo uspava, to jest da čovjek postane kako da kažemo, monoton, mu postane post pa zaboravi na post, da prednost začemo drugom, trećem, da je također lijepo da čovjek naposti tih 3 dana u svakom mjesecu u ovom mjesecu Šabanu. U ovom mjesecu Šabanu. Stoga mi kažemo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio inače u svom životu njegov post na godišnjem nivou 3 dana u svakom mjesecu. Gledao bi to bude ponedjeljak i četvrtak, gledao bi to bude recimo 13, 14 i 15 ili uopšte ne bi to gledao. A učenjaci kažu ako čovjek ne bi to postio, mogo bi da posti uglavnom u ovom mjesecu Šabanu. A ispravno jeste da je postio skoro pa čitav Šaban, osim maloga koje je došlo tu u rivajetima i zbog toga kaže Ibn Hajar sklanjanosti učenjaci, znači da ga je postio većinom, a nije da ga je postio
da ga je postio cijelog. Vi znate po pitanju samog posta, a pogotovo mjesecu, je veoma velika stvar. Ako bi za taj post kazali samo hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, onda kada su mu bila spomenuta imena 3 ljudi, od toga je u bici palo 3 drugova, njih 2. Pa nakon njih je živio čovjek još par mjeseci i preselio. Pa ashabi su neko govorili kako to njega promašilo šehade da pogine odbranu islama i muslimana od uzurpatora i od neprijatelja. Kažu kako to nije preselilo kao onaj borac na lavom putu. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je kazao, zar on nije kod njih, kaže ili razlika između njih 2 ovoga čovjeka koji je kasnije preselio, a u svojoj posteli, a ne onaj u borbi, je kao što između neba i zemlje. Kažu, pa zbog čega, kako to poslaniče? Zar on nije ostao kod njih, pa klanjao namaze i postio mjesec Ramazan. Tako da je post velika stvar koja u određenom momentu može biti čak i veća od čega? Od džihada, kroz prizmu ovog hadisa. Kao što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao Ebu Umami el-Bahiliju, koji je kazao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, naredi mi neku stvar koju ću uraditi pa ću unići zbog nje u džennet. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, alejke bis saumi fe innehu la adlele. Drži se posta jer on nema svog parmaca, nema svog ravnog, nema svog sličnog. I zbog toga u drugom rivajetu fe innehu la mithlele, nema svome sličnog postu. I post kao post je velika stvar, a pogotovo kada to biva u Šabanu, u mjesecu Šabanu. Ono što je bitno pomenuti jeste u rivajetima ovih hadisa koje smo spomenuli po pitanju toga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio skoro pa čitav mjesec Šaban. U tim nekim hadisima došlo je pasiti nekim rivajetima, što je opet bitno da mi znamo kada govorimo o nekom hadisu, da te sve hadise zakupimo na jednoj celini i da kod toga govorimo kroz prizmu te celine. I zbog toga je bitno kada govorimo o hadisima, spomenemo par nekih rivajata vezani za taj hadis. Pa recimo jednom od tih rivajata od Ajša radijallahu anha, a prvo od drugih ashaba, tako kao što smo rekli, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postio Šaban skoro pa cijeli. I govorio je, kaže Ajša radijallahu anhu, u hadisu od Ebu Selem od Ajša radijallahu anhu, kaže i poslanik sallallahu alejhi ve selleme bi govorio, kada bi govorio o postu, hudu min al-amali ma tutiqun, ili uklufu. To jest, obavežite sebe ili držite se stvari koje možete podnijeti. Pa i to da čovjek posti čitav mjesec, opet napomenuo tu sredinu koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stalno držio. Znači, uzmite i radite od djela ono što možete podnijeti. Pa kaže, fa inna Allaha la yamellu hatta temellu. Jer Allahu se ne može dosaditi, a vama se može dosaditi. Wa ahabbu sala, i najbolji namaz, a u drugom rivajetu i najbolje djelo, jeste ono koje se konstantno radi, pa makar bilo i maleno. I pa ste kaže u ovom rivajetu Ebu Seleme koji ovaj hadis prenosi od Ajša radijallahu anha, kaže alladhina hum ala salatihim daimun, oni koji su vazdali non stop na namazu. Šta to znači? To znači nije stalno, nego ovo stalno se misli kad je konstantno i trajno. I zbog toga post 3 dana u mjesecu, tokom čitave godine, je bolje nego da čovjek posti 2 mjeseca, 3 mjeseca, 5 godina non stop da post pa prekine. Nego trajno, i to trajno, konstantno djelo jest u stvari trajno. I oni koji su na namazu stalno, jesu oni koji kada obavljaju neki namaz, obavljaju ga konstantno i trajno, kao što to radi poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Po pitanju, pazite, Allahu se neće dosaditi sve dok se vama ne dosadi. Neko će kazati kako to Allahu da se na ulubila dosađuje. Nije, znači ovdje je onaj nefi, to jest Allah je subhanahu wa ta'ala od sebe odagnao da se njemu može dosaditi. Zbog toga dosada na arapskom ili melal
znači istitkaru šej, kad je nešto teško, ili može značiti ostavljanje u potpunosti, a kod Allah subhanahu wa ta'ala toga nema. Pa šta bi bilo znači ovog hadisa? Allah se neće dosaditi sve dok se vama ne dosadi. Kažu učenjaci, među kojima je El-Begavi u šerhu sunne, kaže se da to znači da Allah subhanahu wa ta'ala se neće dosaditi onda kada se vama to dosadi. Zbog toga što Allah subhanahu wa ta'ala nikako ne možemo pripisati dosadu. Druga stvar, drugo vrsto tumačenja koje kažu učenjaci, koje također navode El-Begavi, jeste da Allah subhanahu wa ta'ala neće prestati njegova dobrota prema vama sve dok se vama ne dosadi da od njega tražite i njemu dovite. Ili da Allah subhanahu wa ta'ala neće ostaviti nagrađivanje za dobro ili loše sve dok vi prestanete pa vam se to djelo dosadi. Zbog toga, recimo, konstantna sredina, pa čak i u postu, je najbolja stvar. Druga stvar koju možemo kazati također po pitanju nagrade ili vrednosti mjeseca Šabana je mnogo. Mi ćemo se ovim zadovoljiti, pa ćemo staviti uz neke druge tačke da govorimo mjesecu Šabanu, ali prije toga da kažemo neke stvari. Pazite, kada imate vjerodostojne hadise, kada imate puno dokaza i puno govora uleme koje govori o fadiletu ili boljitku ili dobroti neke stvari, nemojmo tražiti pored ovako jasnih i evidentnih nedvosmislenih hadisa, neke hadise koji ne možemo naći nikakvu vrijednost. Često puta se desi kod nas da odabiremo neki hadis da nam se prisviđa pa mu dajemo vrijednost ili pažnju, a on ne zaslužuje tu pažnju. Kao recimo jedan od hadisa koji je na toj temi prenešen od Enesa radijallahu anhu, se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio ili govorio, rečeno je bolje da kažemo, možda poslanik to nije izrekao, kaže se Allahumma barik lena fi Rajab wa Ša'ban wa ballighna Ramadan. Gospodar moj, daj nam beričet u Redžebu i u Ša'banu i daj da dočekamo Ramazan. Međutim, ovaj hadis u poslanika sallallahu alejhi ve selleme nije ispravan. Kao što rekao je Ebu Hatim, da kada Zaide prenosi od Zijada, od Enes ibn Malika, da je taj hadis munker, odbačen. I zbog toga ovakvi hadisi slični njima se ne trebaju citirati po ovom pitanju. Druga stvar, mi smo rekli da postoje uzvisivanje dijela kod Allah subhanahu wa ta'ala. I to uzvisivanje je isto vezano za vrijednost same stvari u kojem je to uzvisivanje. Pazite, mi smo rekli da poslanik same kaže da se njegova dijela uzvisuju u mjesecu Šabanu, pa da je on htio da kod Allaha dođu njegova djela u momentu dok on posti. To je godišnji tako obračun. Imamo dnevni obračun. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu poznatome kod muslima i kod ostaju učenjaka koji su obilježili poslanikove sallallahu alejhi ve sellem hadise, kaže poslanik jedan put ustao i kazao nam je 5 stvari, pa je od tih 5 stvari Allah ne spava i njemu ne priliči, toliko je da spava. Jahfidul qista wa yarfa'uhu, podiže mizan i spušta ga. Kaže o yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amal an-nahar, i njemu se uzdižu djela tokom dana prije noći i djela tokom noći prije dana. Šta to znači? Znači njemu se uzvisuju ili obračunavanje ili prikazivanje djela kao Allahu subhanahu wa ta'ala drobova može biti, rekli smo kako, na godišnjem nivou u Šabanu, mogu biti na dnevnom nivou, kao što je u hadisu koji upravo citiramo, pa kada se u ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nam je ustao kazati 5 stvari. Allah ne spava, njemu ne priliči da spava. Pa je drugu stvar spomenuo, kaže jahfidul qista wa yarfa'u, spušta qist ili mizan i uzdiže ga. Pa je spomenuo wa yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar, i noćna djela koje čovjek radio tokom noći se Allahu uspinju tokom dana, a djela koje radio tokom dana se uspinju k njemu prije nego što radi djela noći. Wa hijabu nur, i zastor Allah subhanahu wa ta'ala da ga ljudi na ovom dunjaluku ne mogu vidjeti jeste nur, svjetlo. Kada bi ga slučajno otkrio taj zastor, le ahraqat subuhatu wajhihi, lepote svetlucavosti njegovog lica bi spalila sve dokle god njegov pogled dopire. Lepote svetlucavosti njegovog lica bi spalile sve dokle god njegov pogled dopire.
I to je jedno od najvećih nagrada vjernika jeste gledanje u Allahovo lice na sudnjeme danu, to jest nakon što čovjek ili musliman uniđe u džennet. Ali ovdje nas zanima ovaj dio da se dijela uspinju tokom dana. Pa u drugom hadisu to pojašnjeno. Pa kaže ta'aqabune fikum melaiketum bil lejli wa melaiketum bin nahar. Menjaju se kod vas ljudi, to jest muslimana i ljudi inače, meleci dana i meleci noći. Pa jedni dolaze, a drugi se uspinju. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala pita, a on opet najbolje zna kako ste zatekli moje robove. Kaže, zatekli smo ih dok klanjaju i ostavili smo ih dok klanjaju. To jest došli su za ikindiju i otišli za sabah. I pazite, ovaj moment dnevnog prikazivanja dijela ljudi, ali smo postoji onaj godišnji, ukazuje na vrijednost ova dva namaza. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men sallal bardejni dakhala al-dženne." Onaj koji bude klanjao sabah i kindiju ući će u džennet. Druga stvar jeste poznato da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao na nedeljnom nivou djela se kod Allaha subhanahu wa ta'ala uspinju u četvrtak i u ponedeljak. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem od momenata zbog čega poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio upravo u nedjelju u ova dva dana jeste to i upravo to odlika ovih dana nad ostalim danima. Nakon što smo kazali nešto po tom pitanju, reći ćemo da jedan od uzroka što smo također kazali politika ovog mjeseca jeste mjesec u kome ljudi ne pridaju pažnju. Onda druga stvar, mjesec koji je blizu Ramazana. A sve što je bliže Ramazanu, pogotovo kad je post u pitanju, je bolje ili što dolazi nakon Ramazana nego li post u drugim mjesecima. I zbog toga kako će čovjek sebe i sa čim će čovjek sebe pripremiti u ovom mjesecu u kojem se mi nalazimo na svega par dana od Ramazana, jeste da čovjek iskoristi ovaj mjesec u postu. Kao što su sunneti prije farza i sunneti nakon farza, kao što je to spomenula ulema, najbolji sunneti. I često puta čovjek kaže koji je efendija neki namaz, sunnet koji mogu uklanjati, a da je bude nešto sevapnije, efdalnije. Čuješ blaga ova noć, blaga ta noć, šta klanjati, kako klanjati. Ako ne klanjaš farzove i ako ne klanjaš sunnete koji su vezani uz farzove, onda nema boljeg namaza od tih namaza. I zbog toga najbolji su namazi sunneti. Onaj čovjek koji klanja noćni namaz, a ne klanja potvrđene sunnete koji su prije i nakon farza, taj je čovjek zaveden od strane šeitana. Jer on ne daje prednost onome čemu je šerijat dao prednost. I nije sebi postavio eulevojate, ono što najpreče da se radi. I zbog toga upravo je post u mjesecu Šabanu najbolji zbog toga što je blizu Ramazana. Kao što je također onih 6 dana nakon Ramazana očevala isto dosta vrijedno kod Allaha subhanahu wa ta'ala jer je onaj vezano za Ramazan. Druga stvar sa čim se ovaj mjesec može pohvaliti jeste što je ovaj mjesec poznat i spomenut od strane puno učenjaka, što od ashaba ridvanullahi alejhim, kao što je to prešlo recimo od Amara ibn Jasira, za kojeg je rečeno da se bivao i da se spremao mjesecu Šabanu i postu mjesecu Šabana isto kao što se bio pripremao postu mjesecu Ramazana. Također drugi učenjaci, recimo Ebu Bekar al-Belhi, kaže mjesec Redžep je mjesec sijanja, dok je mjesec Šaban, koji dolazi nakon Redžeba, mjesec kada čovjek napaja ono što je posijao. Dok je Ramazan mjesec kada se ubiraju plodovi. Pa kaže, nastavlja, a onaj koji nije posijao u Redžebu, niti je navodnjavao, zalivao tokom Šabana, to je nije iskoristio nakon svetog mjeseca Šaban da posti, šta taj očekuje da sutra žnje i da onaj ubire tokom Ramazana. Tako da je priprema
u mjesecu Šabanu za Ramazan najbitnija stvar koju čovjek može uraditi u ovom mjesecu. A pogotovo, pazite, često puta se čovjek podsjeti. Znači, nama muslimanima treba da bude cilj i moto وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَى. Eto, gospodaru moj, požurio sam k tebi litarda, kako bi bio zadovoljan. I zbog toga, ako Allah subhanahu wa ta'ala hoćeš da bude zadovoljan sa tobom u mjesecu Ramazanu, mora se pripremiti u mjesecu Šabanu, a prije toga u mjesecu Redžebu. I zbog toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji dodoše, onaj je slab, ali nije slab, toliko ga ne možemo spomenuti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Badiru bil a'mali sab'a." Kaže, požurite sa činjenjem dobrih dijela, prije vas zatekne 7 stvari. Pa je 4 stvari upravo ono o čemu mi danas živimo. Znači, ova bolest, korona i slična njemu, treba da nam bude pouka da što prije požurimo sa činjenjem dobra. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, kako se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, radite dobra djela, požurite sa njima prije 7 stvari. Hel tentazirune illa faqra munsija. Jer vi to čekate da vas Allah subhanahu wa ta'ala iskuša sa neimaštinom koja će vas učiniti da nas sve zaboravite. Eu ginen mutgija, ili čekate da vas Allah iskuša sa bogatstvom koji će vas učiniti da budete tagut, prelazite sve granice, ni za šta ne brinete. Pa nastaje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže eu maradan, ili da vas zadesi kakva bolest. Ili da zadesi kakva bolest mufsiden, koja će vas pokvariti sve oko vas. I pazite, ono što danas zadesilo od bolesti ne treba bude razlog da mi prestanemo sa dobrim djelima. Pa kaže eu haramen mufennida, ili čekate da ostarite toliko da ne znate šta pričate, a puno pričate. Kad čovjek postane senilan pa puno priča. To je onaj mufennida. Eu meuten muđhiza, ili čekate da vas zadesi kakva smrt iznenada. I postoje ove stvari skoro pa sve na svakog momenta gdje se dešava. I zbog toga mi trebamo iskoristiti ove vaktove, ova vremena i ova mjesece upravo da budemo što agilniji, što ažurniji, da što više radimo dobrih dijela. A od dobrih dijela tokom mjeseca jeste da čovjek prione učenju Kur'ana. I zbog toga se prenosi od puno učenjaka, kao što recimo Habib ibn Thabit el-Kufi, koji kada bi ušao mjesec Ramazan, govorio bi ovo je mjesec šehrul Qurra, učača Kur'ana. Pa se prenosi također od Selema ibn Kuhejla el-Hadramija, koji je također poslije kasnije otišao u Kufi, kao što je primjer sa Habibom, kaže se za njega da kada bi vidio svoj narod, onda kada im dođe mjesec Šaban, kako se prionu da uče Kur'an, govorio bi mjesec Šaban je mjesec učača Kur'ana. I kao što recimo Amr ibn Qais, koji je također poznati učenjak tabiin, za koga kaže u Siru Alami en-Nubela Imam el-Zahabi da je bio od eulija Allaha. Na dan njegove dženaze kaže se da je prisustvovalo puno ljudi koje nikad niko nije video iz tog mjesta u kojem je ovaj velikan živio. Pa ona Ebu Hayyan, kojem je bilo poručio da klanja njegovoj dženazi, kaže, šta vi mislite, osim toga da je ovaj čovjek, Allah subhanahu wa ta'ala, njemu poslao ljude koji su mu klanjali dženazu od meleka, Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna, ali poznato od ovog čovjeka ili velikana da je bio poznat po tome što kada bi došao mjesec Šaban, zatvorio bi svoju radnju. Pazite, zatvorio bi svoju radnju i prioneo učenju Kur'ana u mjesecu Šabanu i mjesecu Ramazanu. A danas mi ne možemo kazati ljudima da zatvorite za 1 sat tokom džume te vaše radnje da klanjate džumu namaz, a kamo da kažemo par mjeseci. Ono što čovjek, i samim ćemo završiti, treba da se kani i ostavi u ovom mjesecu, pogotovo jeste da se udali od širka i od šahna'a. Šta to znači? Pazite, jedna od vrijednosti ovog mjeseca koju smo ostavili za kraj jeste upravo ta da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao u poznatom hadisu koji su dosta učenjaka ocjenjeni vjerodostojnim,
da Allah subhanahu wa ta'ala se ukazuje, a došlo u rivajetima da silazi na ovo dunjalučko nebo kako to njemu dolikuje. Kaže, ukazuje se Allah svim njegovim stvorenjima. Lejleten nisfi min šaban. Središnje noći mjeseca Šabana, 15. noći mjeseca Šabana, kaže, pa oprašta svim ljudima i svim njegovim stvorenjima osim čovjeku koji čini širk, koji čini i pripisuje Allahu subhanahu wa ta'ala sudruga, evo mušahin. Što mi odnosimo kažemo mušahin, a ne prevodimo tačno i konkretno, zbog toga što mušahin na arapskom može značiti puno stvari. Prvo, za širk je veoma jasno. Onaj koji pripiše Allahu subhanahu wa ta'ala u sudruga je počinio širk. Bez obzira bilo to u ibadetu, u njegovim imenima, u njegovim svojstvima, koji god čovjek uzme parmaca ili sudruga Allahu subhanahu wa ta'ala, i to ono sa čim su dolazili svi poslanici, da svoj ummet otrgnu od širke obožavanja ljudi ka obožavanju gospodara ljudi. Zbog toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu: innehu men yushrik billahi, onaj koji Allah subhanahu wa ta'ala čini širk, faqad harrama Allahu alejhi al-dženne. Tako me Allah subhanahu wa ta'ala zabranio ili zabranjenim učinio džennet. Inna Allaha la yaghfiru yushraka bi, Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti mu se širk čini, wa yaghfiru ma dune zalika limen yasha, a mimo onih koji ne čine širk oprostit će kome god on hoće. Od širka postoji izlaz, a to jeste teuba. Da čovjek Allahu iskreno zamoli da se povrati od širka, od svakog širka. Dakle, širk je jasan i oko toga puno nećemo duljiti, iako će zasebno svakako biti puno predavanja i možete naći na internetu puno naših kolega koji govore o toj gnusnoj stvari, nego nama ovdje sada ubade u oči ovaj drugi dio, mušahin. Šta je to mušahane? Mušahin na arapskom može značiti mubagit, mržnju. Onaj koji je pun mržnje. Može također onaj koji je pun haseda, koji puno se raspravlja. Onaj koji prekida veze sa ljudima ili sa rodbinom. Ili muhasid, onaj koji puno zavidi drugim ljudima. Onaj koji se okreće od ljudi, od šerijata Allah subhanahu wa ta'ala. Sve to ulazi pod ove riječi mušahin, a to je sebeb da Allah subhanahu wa ta'ala kasnije čovjeku neće oprostiti. Kao što je to došlo u ovom hadisu, došlo je u drugom hadisima, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kažu u hadisu Ebu Hurajre radijallahu anhu, da Allah subhanahu wa ta'ala otvara vrata dženneta svakog ponedeljka i četvrtka. Pa oprašta svakom robu koji ne čini širka Allahu subhanahu wa ta'ala, osim čovjeka koji ima sa drugim čovjekom između njih šahna'a. Znači ove netrpeljivosti, mržnje, zavisti, zlobe. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da Allah subhanahu wa ta'ala kaže i govori: anzira hadaini hatta yastaliha. Neću prostiti ovoj dvojici, ostavite ih sve dok se ne izmire. I šta je to zajedničko širku i šta je to zajedničko šahnau ili zavisti, mržnji, onome koji kida rodbinske veze i tako dalje. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjao zavist i ovu mržnju zajedno sa čim? Zajedno sa širkom. To što širk uništava vjeru u potpunosti. A na drugoj strani ova mržnja uništava dio vjere. Tako da čovjeku bukvalno pa nestane i djela i nestane i srca. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u poznatom hadisu kada govori o ovoj stvari, kaže: pojavila se ili pojavit će se kod vas bolest ummeta prije vas. Pa smo kaželi, koja je to bolest, poslaniče? Kaže: el hasedu wal bagda, zavist i mržnja. Wahiya al haliqa, a ona brije. La aqulu, ne kažem da brije kosu, nego brije
vjeru. I zbog toga širk uništava čitavu vjeru, dok zavist i mržnja uništava čovjeka. Druga zajednička stvar jeste to što širk je u suštini loš odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala. U njegovom najvećem pravu da se obožava. Dok je zavist i mržnja prekidanje veze sa ljudima. I onda kada čovjek prekine vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala i kada čovjek prekine vezu sa ljudima, čemu li se on nada i zašto čovjek živi? Ono sa čime ćemo završiti jeste to da i pored toga što smo spomenuli puno veoma velikih blagodati ovog mjeseca, nema ništa posebno ili konkretno ili 15 neke druge noći što čovjek treba zasebno raditi. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio se čovjek posti dan ili 2 dana prije Ramazana, osim onome koji je uobičavao postiti te dane, pa da isposti i taj dan. Tako da čovjek treba tokom čitavog Šabana da posti što više može, da će to biti nadoknada za minule postove, da će to biti za minule propuštene 3 dana od svakog mjeseca, da će to biti kao vid pripreme za Ramazan. Uglavnom da čovjek što postoji u mjesecu jeste ono što je najbolje da čovjek uradi u njemu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala se smiluje nama i vama, da se smiluje našim i vašim umrlima, da oprosti grijehe nama i vama i da izleči naše bolesne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.